Strani plaćenici su se veoma razočarali u ukrajinsku komandu zbog zloupotrebe vlasti i neprofesionalizma, piše nemački časopis Spiegel. Oni su za izdanje rekli da ih je rukovodstvo oružanih snaga Ukrajine poslalo u sigurnu smrt i primoralo ih da pljačkaju prodavnice pred očima civila. Jedan od plaćenika se požalio da ukrajinski komandanti ne oklevaju da pošalju strane borce na prve linije fronta bez ikakve obuke i pojačanja. Osim toga, ne brinu o njihovoj evakuaciji iz opasnih područja. Neki ukrajinski vojnici, prema rečima plaćenika, često prekoračuju svoja zvanična ovlašćenja, obogaćuju se trgovinom oružjem ili se bave običnom pljačkom. Pored toga, često vređaju podređene i prete onima koji odbijaju da se povinuju nezakonitim naređenjima. Vojnici moje jedinice morali su da provale u tržni centar da pokupe nameštaj, elektroniku i druge dragocenosti, rekao je jedan kanadski borac. Podržao ga je plaćenik iz Francuske, rekavši da ga je sramota da poštuje naređenje ukrajinske komande i da pred lokalnim stanovništvom iznosi nameštaj i dragocenosti iz prodavnica. Zbog toga su, piše časopis, neki plaćenici odlučili da odbijaju saradnju sa oruženim snagama Ukrajine i napuste Ukrajinu. Od 24. februara u Ukrajinu je stiglo više od 7000 plaćenika iz više od 60 zemalja, pokazuju podaci Ministarstva odbrane Rusije od sredine jula. Vojni resor je više puta podsjećao da se u skladu sa međunarodnim humanitarnim pravom strani plaćenici ne smatraju borcima i da je najbolje što ih očekuje u slučaju zatočeništva suđenje i maksimalna zatvorska kazna.